Građani Bosni i Hercegovine i Makedonije imaju najmanji dug po glavi od svih zemalja bivše Jugoslavije. Svaki bosanac i hercegovac u prosjeku je zadužen 1447 eura, dok je apsolutni rekorder Slovenija. Njeni građani su deset puta zaduženi od naših. Stručnjaci procenju da ukoliko zemlje bivše Jugoslavije hitno ne poduzmu odgovarajuće mjere, svima im prijeti dužničko robstvo. U apsolutnim iznosima najviše je zadužena Slovenija. Javni dug ove zemlje trenutno iznosi 28,8 milijardi eura. Na drugom mjestu je Hrvatska dugom nešto manjim od Slovenije, 28,7 milijardi eura. Zatim na trećem mjestu je javni dug Srbije koji je već prešao cifru od 20 milijardi eura, a naša zemlja je na četvrtom mjestu sa dugom od 5,5 milijardi eura. Na petom je Makedonija 2,7 milijardi i Crna Gora 1,7 milijardi eura. I iz ove slike teško ćemo zaključiti koja je zemlja najzaduženija zato što je ekonomska razvijenost zemalja nije jednaka. Stoga, Primijenut ćemo jednu vrlo jednostavnu i običajnu metodu i javni dug svake zemlje ćemo podijeliti sa brojem stanovnika. Kada podijelimo sa brojem stanovnika, dobit ćemo dug per capita, odnosno dug po glavi stanovnika. Tek na osnovu ove računice slika postaje mnogo jasnija. Vidi se da su Slovenci najzaduženiji na Balkanu. Svaki stanovnik Slovenije je zadužen 15.158 eura što je deset puta više od prosječne zaduženosti građana u Bosni i Hercegovini. Nakon Slovenije na drugom mjestu po zaduženosti je Hrvatska i to svaki građanin Hrvatske je zadužen 6.674 eura. Treće mjesto zauzima Crna Gora sa prosječnom zaduženosti njenih građana 2.741 euro, zatim Srbija 2.631 euro, a Bosna i Hercegovina, kako smo rekli, je manje zadužena 10 puta od rekordne Slovenije i dug građana u Bosni i Hercegovini po glavi stanovnika iznosi 1447 eura i također Makedonci koji su zaduženi u prosjeku 1350 eura. Slučnjaci kažu da u ovom trenutku zemlje Valkana strmoglavo jure u dužničko ropstvo. Trenutno ukupni javni dug zemalja bivše Jugoslavije iznosi 90 milijardi eura. A samo posjećanja radi. Prije raspada Jugoslavije ukupni javni dug zemalja iznosio je 20 milijardi eura. Što znači da je danas Slovenija sama zadužena više nego sve zemlje bivše Jugoslavije prije raspada. I posjećamo, ovo je samo javni dug. Dug koji duguje država prema MMF-u, Svjetskoj banci, Londonskom, Pariškom klubu povjerilaca. U ovaj dug ne ulaze dugovanja građana niti privrede, što opravdava tezu stručnjaka o alarmantnosti situacije u kojoj se nalaze zemlje Balkana u pogledu zaduženosti.